7. maja nakon 414 godina postojanja srušena je čuvena banjalučka ljepotica Ferhadija. Odlukom rijaseta u Bosni i Hercegovini 7. maj se obilježava kao dan džamija koji simbolički podsjeća na stradanje, potpuno rušenje ili oštećenje velikog broja džamija, mesdžida i drugih vakufskih objekata tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu u periodu od 1992. do 1995. godine. Allah Dželešanu u Kur'anu kaže: ima li većeg nasilnika od onoga koji brani da se u Allahovim mesdžidima ime njegovo spominje i koji radi na tome da se oni poruši? Tako ima Allah Dželešanu poručuje da ih na ovom svijetu čeka poniženje, a na budućem svijetu velika kazna. S druge strane imamo one koji grade džamije, koji vode brigu o džamijama, a to su oni koji vjeruju u Allaha Dželešanuhu, u onaj svijet, koji obavljaju namaz, daju zekat i koji se ne boje ničijeg prijekora osim Allahovog Dželešanuhu. Arapski džamija ili mesdžid su dva termina koja mi koristimo kada govorimo o Allahu Dželešanuhu najdražim mjestima. Džamija je od arapskog glagola džemea jeđmeo, što znači sakupiti, sabrati, sjediniti, povezati. Od toga je i džemat zajednica i sve nam ovo ukazuje na svrhu džamije, a svrha džamije jeste da nas okuplja. Džamije su mjesta našega okupljanja, mjesta ibadeta Allahu Dželešanuhu. To su naši univerziteti gdje prije svega školujemo naša srca. U džamiji se rađa bratska ljubav. U džamiji smo svi jednaki pred Allahom Dželešanuhu kad stanemo u saf. I naravno najveći ukras svake džamije jeste džemat. Evo na primjer, džamija u Medini je bila skromna građevina od palminih grana i palminog lišća, a upravo iz takve džamije je stasala najbolja generacija, najbolji ljudi, ashabi, uzori muslimanima do sudnjega dana. Allahova milost je nad džematom. Šetan je čovjeku poput vuka i on vreba ovcu koja se izdvoji iz džemata. Kaže Muhammed a.s. držite se džemata, budite na strani većinskog mišljenja muslimana. Muhammed a.s. je insistirao na zajedničkom klanjanju namaza u džematu i to je pritvrđeni sunnet. Svakako, bitna je činjenica da je vjernički život usko vezan za džemat, a to proizilazi iz nekoliko bitnih činjenica. Prvi džemat koji je formiran je onaj u Medini. Njega formira časni poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i uspostavlja kriterijume za njegovo nesmetano funkcionisanje, za rad, za život vjernika. Dakle, Resulullah uspostavlja standarde kako treba da funkcioniše džemat. Resulullah daje smjernice da džemat mora da bude organizovana struktura muslimana koja funkcioniše na redu, na poretku, na pravdi, na međusobnom povjerenju, uvažavanju. To je bit džemata. Dakle, ako pogledamo u Resulullahov poslanički život, ovaj aspekt njegovog poslanstva nije se mogao ostvariti u Mekki zbog objektivnih razloga. Međutim, činom hidže, odnosno dolaskom poslanika alejhiselatu vesselam u Medinu, poslanik alejhiselam formira, gradi prvu džamiju, formira prvi džemat i taj džemat je na strukturi, odnosno na temeljima Kur'ana i sunneta. Allah u Kur'anu nam govori da se između sebe ne prepiremo, da čuvamo snagu džemata, da se ne svađamo, da budemo složna, strpljiva, stamena i čvrsta zajednica. Jer, vidite, Allah kaže u časnom Kur'anu
Inna Allahe yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah voli one koji se na njegovom putu bore u redovima kao da su bedemi čvrsti. Dakle, Allah dželešanuhu snagu džemata jeli poredi sa čvrstim bedemom, a to je zapravo to sveobuhvatno iz sveobuhvatnog života vjernika proizilazi da su vjernici, vidite, u suri Hudžurat Allah kaže innamal mu'minuna ihvatun. Vjernici su braća. Fa aslihu bejna havejkum. Zato pomirite vaša dva brata. Dakle, da ne budu u svađi, u zavadi, da ne budu u nekakvom nesmotrenom odnosu, da budu zajednica čvrstih, jeli, na izgrađenim čvrstim i iskrenim, jeli, temeljima.